Vlada i poljoprivrednici postigli dogovor, blokade prekinute. Kikindu sinoć zahvatilo jako nevreme. Gradonačelnik Nikola Lukač posetio učesnike kampa Omladinskog duvačkog orkestra Srbije. Epidemiološka situacija u pogoršanju. Miloš Keča, teniser Kikinde, pobednik otvorenog prvenstva Kule. U Kikindi sutra sunčano i toplo do 36 stepeni. Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Dnevnik televizije Kikinda, ja sam Aleksandra Đuran. Juče je postignut dogovor između vlade Srbije i poljoprivrednika koji su protestovali i blokirali saobraćajnice. Vlada Srbije postigla je dogovor sa udruženjem Stig iz Požarevca i grupom građana Južni Banat, potvrđeno je tanjugu u vladi i tim udruženjima. Najavljeno je i da će članovi ovih udruženja prekinuti sa blokadama puteva. Prema finalnom dogovoru koji je parafirala vlada Srbije, konačna cena suncokreta ka poljoprivrednim proizvođačima iznosi 73 dinara po kilogramu, a isplata je dogovorena do 15. oktobra ove godine. Istim dogovorom ograničena je marža posrednika na maksimum 2,6 dinara, dok trošak transporta robe od otkupnog mesta do uljare snose same uljare. Što se tiče goriva, podsticaj u narednom periodu iznosiće 20 dinara po litri za 50 litara po hektaru, dok će se premija za mleko za jedan kvartal u 2022. godini povećati na 15 dinara. Dodatno, vlada se obavezala da u narednom periodu u vezi sa kreiranjem mera u sektoru stočarstva razgovara sa stočarima. Istim dokumentom poljoprivrednicima je obezbeđen moratorijum na kredite u periodu od 12 meseci. Iz vlade za Tanjug je rečeno da su zadovoljni uspešnim završetkom pregovora, kao i da su očekivali ovakav scenario, s obzirom na to da je tokom sastanka postignut visok stepen saglasja. Navode da im je drago da su udruženja Stig i Južni Banat pokazali visok stepen tolerancije, razumevanja i solidarnosti, imajući u vidu tešku nedelju koja je pred Srbijom i da su razumeli koliko je za Srbiju važno očuvanje unutrašnjeg mira i stabilnosti. Podsjetimo i da su se poljoprivrednici iz Iđoša, Sajana i Mokrina u ponedeljak pridružili protestima, te da su tokom tog dana bili blokirani putevi Kikinda-Iđoš i Kikinda-Mokrin. Nezapamćena suša dovela je do toga da tri poljoprivredne kulture koje su najzastupljenije, pšenica, kukuruz i suncokret, imaju katastrofalan rod. Prinosi pšenice su bili osrednji, 3-4 tone po hektaru. Rod suncokreta je prepolovljen, a najgore je stanje na njivama pod kukuruzom, gde na 30% parcela roda uopšte neće biti. Na trećini će prinosi biti izuzetno niski, dok će na preostalim njivama rod biti 3-4 tone po hektaru. Žetva suncokreta, ali i berba kukuruza počeli su nikada ranije, a poljoprivrednici već treba da se pripremaju za jesenju setvu koja će biti skuplja u odnosu na prošlogodišnju. Pljusak i jaki udari vetra pogodili su u utorak posle podne Kikindu, kako saznajemo od zaposlenih u meteorološkoj stanici. U kratkom vremenskom periodu palo je 27 litara kiše po kvadratnom metru, a duvao je zapadni vetar od 112 km na sat. Jak vetar doveo je do toga da pojedina stabla padnu, a najgore je bilo u Svetosavskoj ulici prema restoranu Bela Vila, kao i u delovima ulica Jovana Jovanovića Zmaja, Ivana Jakšića i Sterije Popovića. Zaposleni u vatrogasno-spasilačkoj jedinici, ali i ostale službe, bile su na terenu jer su pala stabla oštetila strujne instalacije i automobile. Kiša je zahvatila grad, dok je u ataru, gde je i najpotrebnija, bilo znatno manje padavina. U Nakovačkom ataru zabeleženo je između 10 i 12 litara, u Ruskoselskom oko 5, dok Mokrinske i Topolske njive nisu dobile ništa padavina. Za prolećne kulture kiša je uveliko zakasnila, ali je dobra da nadoknadi ogroman nedostatak vlage u zemljištu, jer uskoro počinje priprema za jesenju setvu. Kulturni centar domaćin je drugog kampa Omladinskog duvačkog orkestra Srbije, u kom učestvuje 35 mladih muzičara iz desetak mesta u Srbiji. Njih je danas posetio gradonačelnik Nikola Lukač. U prostorijama Kulturnog centra od 15. do 21. avgusta održava se drugi po redu kamp Omladinskog duvačkog orkestra Srbije, koji je ove godine uspeo da okupi 35 mladih muzičara iz desetak mesta naše zemlje.
Probe se održavaju svakodnevno, a mladi se uz druženje i edukaciju pripremaju za predstojeće koncerte u našoj zemlji, ali i u Nemačkoj i Mađarskoj. Među njima su i Nevena Gavranović iz Pančeva koja svira Eufonijum i Vojin Janković iz Niša koji se bavi sviranjem na horni. Ja učestvovao sam i prošle godine i odlučio sam da učestvujem i ove. Odlično je društvo, naravno atmosfera je fenomenalna i zbog toga sam i odlučio da se vratim i da sviram. Meni se jako svidjelo i prethodne godine, također i ove godine, stvarno je odlično društvo, super se družimo, također zajedno sviramo, odlična je i radna atmosfera i jako mi se dopada. Ja sviram eufonijum, to je tenor hornu i sviram od svoje 9. godine. I također zapravo idem u muzičku školu i sviram klavir, a ovaj instrument sam krenula da sviram u muzičkom centru kod profesora Borisa. Nikola Linjački ima samo 8 godina i najmlađi je učesnik kampa. Kaže da voli da svira bubnjeve. Sviram bubanj od skoro rođenja. Naučio sam svašta u orkestru. Omladinski duvački orkestar Srbije sastavljen je od 35 mladih muzičara iz 10 mesta u Srbiji, a prema rečima dirigenta orkestra profesora Borisa Matijevića, u Kikindi su stvoreni odlični uslovi rada za predstojeće koncerte koji će se održati u Kikindi, Novom Bečeju, ali i u Mađarskoj i Nemačkoj. Što se tiče repertoara, pokušali smo da stavimo na repertoar najrazličitije programe da oni bude interesanta. Znači, imamo program koji je domaći. Domaća muzika za duvačke orkestre je relativno retka. Uspeli smo da obezbedimo priličan broj kompozicija domaće muzike, što je meni vrlo značajno, a i njima je značajno, moramo da negujemo svoje. Zatim imamo kompozicije svetske literature. Ove godine smo stavili i 6 kompozicija filmske muzike, što je novina. Zatim imamo 2 bloka, pošto ćemo ići u Nemačku na festival, svetski festival duvačkih orkestara u Grimu. Imamo 4 obavezne kompozicije za Grimu. To su uglavnom strani autori. I ići ćemo u Mađarsku gde ćemo svirati zajedno sa još 4 orkestara, biće 5 orkestara koji će zajednički muzicirati. Tu imamo 6 kompozicija koje su na programu mađarskih kompozitora. Tako da je šareni program, interesantan, gledamo da bude popularan, dopadljiv, a i izvodljiv. Jedno je kad vam se nešto sviđa, ne možemo da izvedemo, a drugo kada je nešto jako interesantno sviračima, a nije publici, teško je napraviti dobar program. Odbir programa je pojela uspeha. Vršilac dužnosti direktora kulturnog centra Marko Markovljev istakao je na važnost zajedničke saradnje sa Pančevačkim muzičkim centrom pri realizaciji kampa i predstojećim muzičkim događajima u zemlji i inostranstvo. Ja vjerujem da će svake godine čitava priča rasti i da će biti sve više muzičara i da će Omladinski duvački orkestar Srbije postati prepoznatljivo ime u muzičkom svetu. A značaj je svakako velik zato što širimo tu neku priču da je kulturni centar mesto okupljanja različitih generacija i naših građana i građana iz regiona. Širimo priču oko saradnje između ustanova kulture, među saradnje između grada i kulturnog centra koja je svake godine sve bolje i značajnije. Učesnike kampa danas je posjetio i gradonačelnik Nikola Lukaš. Pre svega izuzetno mi je veliko zadovoljstvo zato što je posle godinu dana ponovo okupljanje Omladinskog duvačkog orkestra Srbije, prošle godine formiranje, ove godine drugi kamp u redu. Izuzetno mi je zadovoljstvo da može kulturni centar grada Kikinde uz podršku muzičkog centra Pančevo da organizuje ovaj kamp, da okupi, kao što smo i videli ovde, 35 mladih ljudi kojima je muzika nekako na prvom mestu, talentovana deca iz cele Srbije, zadovoljstvo je nama Kikinđanima, naravno sigurno će ovde steći nova prijateljstva, nove tehnike ili, ajde da kažem, unaprediti svoje tehnike sviranja duvačkih instrumenata, naravno pod dirigentskom palicom i siguran sam da će lepe utiske odneti iz Kikinde, kao što smo mogli da čujemo nekima i prvi put da su u Kikindi, sigurno onima koji se vraćaju da su puni utisaka pričali o Kikindi. Svima želim da se lepo osjećaju u Kikindi, da
uživaju ovde, da ponesu lepe utiske, da nam se ponovo vrate, a Duvačkom omladinskom orkestru želim puno uspeha i sigurno sam da će Kikinđani sutra uveče uživati u fenomenalnom koncertu. Održavanje Omladinskog Duvačkog orkestra Srbije uz lokalnu samoupravu podržalo je Ministarstvo kulture i informisanja i Pokrajinski sekretarijat za kulturu. Rezultati ovogodišnjeg rada učesnika kampa svoju premijeru doživeće sutra na platovu ispred gradske kuće sa početkom od 20 časova. Pa Kikinđani, dobro nam došli. U Kikindi je i dalje nepovoljna epidemiološka situacija. Kako saznajemo, u COVID ambulanti Doma zdravlja dnevno se obavi 120 pregleda, a otkrije u proseku 30 pozitivnih pacijenata. Najviše osoba srednjih godina od 30 do 50, a klinička slika je blaga. Retki su pacijenti sa upalama pluća i većina pozitivnih se leči kod kuće. COVID ambulanta otvorena je od 7 do 22 sata, a na pregled se čeka između sat vremena i 2 sata. U bolnici je hospitalizovano 8 pacijenata. Veče poezije za decu i predstavljanje knjige Skakutavo detinjstvo Zorice Despotov biće održano sutra u dvorištu Kurije u 19 sati. Uz našu sugrađanku Enu Gogić u programu će učestvovati i članovi recitatorske sekcije Miroslav Antić iz Mokrina. Miloš Keča, član teniskog kluba Kikinda, osvojio je prvo mesto na otvorenom prvenstvu kule za dečake i devojčice uzrasta do 10 godina, zeleni nivo. Naš mladi sugrađanin je u finalu bio bolji od protivnika sa 2-1 u setovima. Domaćin turnira bio je teniski klub Hajduk iz Kule. U Kikindi sutra sunčano i toplo do 36 stepeni. U Srbiji u četvrtak jutro vedro, u dolinama i kotlinama sveže, ponegde i maglovito. Tokom dana biće sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugozapadni i zapadni vetar, posle podne u skretanju na severozapadni. Minimalna jutarnja temperatura od 16, maksimalna dnevna do 37 stepeni. U Vojvodini u četvrtak sunčano i vrelo. Duvaće slab do umeren jugozapadni i zapadni vetar, posle podne u skretanju na severozapadni. Minimalna jutarnja temperatura 20, maksimalna dnevna do 36 stepeni. U Kikindi u četvrtak prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 21, maksimalna dnevna 36 stepeni. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Poštovani gledaoci, bio je ovo dnevnik. Ostanite i dalje uz program televizije Kikinda.